Verujem u jednog Boga Oca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca rođenog pred svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog, od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosuštnog Ocu, kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja sišao s nebesa i ovaplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je rasapet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i pogreben, i koji je vaskrsao i u treći dan kao što je pisano, i koji se uzneo na nebesa i sedi s desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda, životvornoga, koji od Oca ishodi, koji se zajedno sa Ocem i Sinom obožava i slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu, apostolsku crkvu. Ispovedam jedno krštenje za otpuštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amen.